Dame i gospodo, Marinika Tepić, čobanu, živku, persona je bez trunke dostojanstva, koja svoju moralnost dokazuje konstantnim preletanjem iz stranke u stranku, a besumučno laže i obmanjuje javnost izmišljanjem nepostojećih afera kojim pokušava tu javnost istu da uznemiri i pokušava da napravi incidentne situacije. A sve to potkrepljeno politikom, videli smo i to pre jednog časa na konferenciji za štampu, potkrepljeno politikom tabloida Milovana Brkića, izučavanjem svega onoga što je Milovan Brkić kroz takav tabloid provukao pre 4 godine i provlači i dalje. Dakle, Marinika Tepić čobanu Živku, da objasni građanima Srbije, pre svega, s obzirom da voli da se bavi aferama i da izmišlja takozvane lažne situacije i da pokušava da napravi i da uznemiri javnost incidentnim situacijama, da objasni društvu i Srbiji zašto je, dok je bila pokrajinska sekretarska za sport i omladinu, smenila Darka Parežanina sa mesta predsednika Sportskog saveza Vojvodine. Šta je razlog za smenu Darka Parežanina? Šta je to Darko Parežanin otkrio? Kakve su to malverzacije koje su se dešavale u pokrajinskom sekretarijatu na čijem je čelu bila Marinika Tepić, čobanu Živku? Sledeća stvar. Marinika Tepić, čobanu Živku, da nam objasni na koji način je organizovala svetsko prvenstvo u Banatskim Šorama. Ja molim nadležno tužilaštvo da se najzad pozabavi ovim pitanjem. Ako znamo da je odvojeno preko 2 miliona dinara za ovu manifestaciju, a isto tako znamo da Banatske Šore nisu podvedene pod sport, na koji način i pod koju namenu je Marinika Tepić, čobanu Živku, potrošila 2 miliona dinara iz kase građana Republike Srbije i pokrajine Vojvodine? Na osnovu čega je finansirala fudbalske klubove u Vojvodini? Direktnim putem, dakle, apsolutno bez ikakvog uplitanja lokalne samouprave, koja tu nije imala ni pravo glasa. A podsjetit ću vas da su svi lokalni klubovi bili u beton ligama. Dakle, apsolutno nepoznati. I podsjetit ću vas takođe da su najbolji sportisti u vreme dok je ona bila pokrajinski sekretar ostali bez svojih nagrada. Takođe, podsjećam da je kroz izmišljeni projekat Sek za početnike udruženja Skaska renovirala celokupnu kuću tada visokog funkcionera Lige socijaldemokrata Dušana Jakovljeva. Projekat Sek za početnike služio je samo za ispumpavanje novca, opet novca građana Vojvodine i građana Srbije. Podsjetit ću, on je koštao neverovatnih 6,7 miliona dinara. U pokrajinskom sekretarijatu za sport i omladinu tvrde da su pronađene na stotine predmeta nenamenskog trošenja sredstava građana Republike Srbije i Vojvodine. Dakle, nema namenskog trošenja i pravdanja tih sredstava. Jedan od takvih jeste i finansiranje jednog fitness kluba, na osnovu kog je inspekcija čak utvrdila da ne postoji, da na adresi na koja je navedena u projektu stoji privatna kuća bez ikakvog fitness centra. Za potrebe svog pokrajinskog kolege, koji je inače naveden u adresi kao nosilac projekta i čija kuća stoji na adresi koja jeste u projektu, potrošeno je 1 milion dinara novca građana Srbije. Tepić je takođe 2014. sprečila da se u zgradi tadašnje njene partije, podsjetiću, bilo ih je mnogo, smesti Nacionalni savet Roma, što je dokaz da se iza lažnog antifašizma krije apsolutno sve sem borbe protiv fašizma. Podsjetiću vas i na sraman napad na novinarku RTS-a Mašu Ivković i na njenog oca, cenjenog akademskog slikara Zvonimira Santrača. Udruženje novinara Srbije nije ostalo nemo na ovaj incident, kada je stalo u odbranu novinarke, jer je Marinika Tepić pokušala lapsus da pretvori u politički incident. Tepićeva je takođe, dok je bila vlast, fašistički delila decu na vašu, našu, njihovu. Takođe, Vršcu je otela 5 miliona dinara samo zato što su legitimni predstavnici lokalne vlasti, koji se nisu dopali, jer nisu iz njene političke opcije, bili na otvaranju fudbalskog igrališta za decu. Takođe bih pitala Mariniku Tepić, po kom osnovu je vodila svog muža u okviru zvanične delegacije pokrajine, kada je bila sekretar za omladinu i sport, sa sobom na inostrana putovanja,
Tom prilikom, koliko znamo, isplaćene su dnevnice, devizne dnevnice i njoj i njenom suprugu. Dakle, ovaj spisak koji sam vam navela, afera na koje Marinika Tepić mora da da odgovor, a na pojedina pitanja zamolila bih i da tužilaštvo odreaguje. Ovo nije konačan spisak. U budućnosti i u narednim danima pozabavit ćemo se temama koje se vežu za ovo prezime i ime, a indikativno je znači da Tepić, Čobanu i Živku Marinika ima što da objasni građanima Srbije.